Poštovani gledalci, Koperniku s televizije, kolege i gosti u studiju, dobar dan iz Jagodine. Trenutna temperatura u našem gradu je 7 stepeni, a vreme do kraja ove sedmice u našem gradu bit će promenljivo sa smenom sunčanih, oblačnih i kišovitih dana. Vikend u našem gradu i okolini bio je izuzetno šarenolik i zanimljiv što se tiče događaja. U selu Ribare nadomak Jagodine održana je akcija dobrovoljnog davanja krvi, tokom koje je prikupljeno 58 jedinica dragocenih tečnosti. Zajedničkim snagama organizovali su je Udruženje Sveta Trojica i Aktiv žena ovog sela, a veliku podršku pružili su Lokalna samouprava grada Jagodine, Crveni krst ovog grada i Zavod za transfuziju krvi iz Niša. Karate klub Haiken iz Jagodine 17. godinu za redom organizovao je trodnevni karate seminar. Učestvovalo je oko 100 takmičara kako iz Srbije, tako i iz Republike Srpske. Seminar je držao sensei Velibor Vebu Dimitrijević, nosilac karate zvanja Crni pojas sedmi dan, a karate klubu Haiken u organizaciji ovog događaja dosta je pomogao grad Jagodina. U opštini Rekovac održan je šesti po redu sabor vinara i vinogradara u organizaciji tamošnje poljoprivredno-veterinarske škole. Učestvovalo je oko 80 takmičara, a degustirano je 113 uzoraka belog, roze i crvenog vina. U kategoriji belog i roze vina prvo mesto osvojio je Milovan Veselinović, dok je prvo mesto u kategoriji crvenog vina osvojio Mile Vlajsavljević iz Velike Kruševice. Toliko za ovo uključenje iz Jagodine. O svim događajima u našem gradu i okolini mi ćemo vas i dalje redovno izveštavati. Za Koperniku s televiziju, Dušan Miletić.